Novi zaplet afere Snimak. Dva poslanika Napredne Srpske napuštaju skupštinsku većinu jer, kako kažu, institucije Republike Srpske ništa nisu uradile po pitanju rasvjetljavanja snimka u kojem premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović navodno govori o kupovini poslanika. Poslanik Narodne skupštine Republike Srpske Adam Šukalo potvrdio je za BHT1 da Napredna Srpska ne da svoje glasove vladi dok afera ne bude okončana. Dok se ovo pitanje ne riješi, vlada Republike Srpske neće imati podršku poslanika Napredne Srpske. Ovo je naš politički stav i nevezano za to da li će Napredna Srpska učestvovati sa određenim funkcijama, participirati u izvršnoj vlasti, a danas ne učestvuje, mi svoj politički stav nećemo mijenjati. Kao moguća imena poslanika spornog snimka pominju se Ilija Stevančević i bivši NDP-ovac Vojin Mitrović, koji su, kako je ranije poznato, iz opozicije prešli u vlast i time podržali vladu Republike Srpske. Tvrdim, ta prevara neće iznjedriti moje ime, bit će neko drugi. Može se baš desiti od tih naprednjaka da od njih dvojice bude jedan. Ko će biti, ostaje da se vidi. Nakon što je MUP Republike Srpske objavio da je snimak o navodnoj kupovini poslanika montiran, specijalno tužilaštvo Republike Srpske poručilo je da slučaj ne može biti istražen jer nemaju originalni snimak koji se nalazi u posjedu portala Kliks. Dok naprednjaci tvrde da više ne žele biti dio skupštinske većine, iz vladajuće partije poručuju da odlazak Adama Šukala i Gorana Đorđića neće ugroziti skupštinsku većinu. Pa da nismo sigurni da je sigurna skupštinska većina, ne bismo zakazivali sjednicu Narodne skupštine. Napuštanjem većine poslanici poručuju da ne žele da daju povjerenje vlasti, smatraju analitičari. Iako oni nas uvjeravaju da oni imaju dovoljan broj poslanika, činjenica je da je u Narodnoj skupštini sada mnogo, ajde da kažem pod navodnicima, interesantnije, jer više niko ne može sa sigurnošću reći da li će određeni zakon dobiti većinu ili neće, odnosno sasvim je jasno da imamo sada neke poslanike koji ne prihvataju bespogovorno da glasaju za određene zakone. Očekuje se angažman institucija Republike Srpske u konačnom rješavanju afere Snimak. Do tada dva poslanika Napredne Srpske neće podržavati vladu Republike Srpske.